Četiri godine za redom na prostoru Republike Srpske organizuje se Jelen kup u uličnom fudbalu. Počelo je sve u Banja Luci, kasnije se proširilo i na druge gradove, a ove godine šest gradova bit će domaćini preko 270 ekipa. Ulični fudbal igra se na vještačkoj podlozi, po četiri igrača u ekipama bez golmana. Lopta se igra bez auta od Martinela, tri kornera, penal i još neka druga pravila koja se uklapaju u sam naziv manifestacije, ulični fudbal. Ovaj turnir je karakterističan možda i po tome što je ovo jedini turnir u fudbalu u Bosni i Hercegovini gdje se ne plaća kotizacija za učešće. Znači, prijave za ovaj turnir su potpuno besplatne i to je možda nešto što samo govori o turniru, da njegov cilj nije neka komercijalna osnova, već je cilj ovog turnira prije svega druženje, nadmetanje i širenje nekog pozitivnog duha kroz samu manifestaciju. Ove godine ono što je zanimljivo da naglasimo, da pobjednik prva nagrada, odnosno turnira, je odlazak u Milano na utakmicu Milan-Inter. Kompanija MTEL je postala sinonim podrške manifestacijama koje imaju društveno koristan stil, pa je tako došlo do saradnje i sa organizatorom ove manifestacije. A ova manifestacija je upravo to, podržava sportske vrijednosti, sportski duh, mobilizuje mlade ljude da se aktiviraju, učestvuju u organizaciji projekta, a ima taj društveno odgovorni krajnji cilj gdje će se renovirati ili srediti jedno igralište i opet tako nekim drugim mladim ljudima omogućiti da uživaju u sportu i u nekim pravim zdravim vrijednostima. Sve su to razlozi zašto je kompanija MTEL uz ovaj projekat. Jelen pivo kao brend do sada je pomagalo mnoge sportske manifestacije širom Republike Srpske, a sa uličnim fudbalom su od samog njegovog starta. Podrška brojnim aktivnostima i događajima u oblasti sporta ni ove godine nije izostala i mi već evo četvrtu godinu zaredom zajedno sa našim partnerima uspješno organizujemo Jelen kup. Čast nam je što je Jelen kup 2017. danas postao tradicionalan, prepoznatljiv i najmasovnije takmičenje koje doprinosi jačanju i promociji amaterskog fudbala. Turnir počinje sutra na Gradskom trgu u Bijeljini, trajeće do subote za kada je zakazano finale, a organizator očekuje da kroz ova četiri dana takmičenja građanima Bijeljine priredi jedno pravo sportsko uživanje.